Dobrodošli u BDC Vijesti. Stvoreni uslovi za dodjelu stipendija studentima u Brčkom. Stojković, uskoro konkurs za zapošljavanje nastavnog kadra. Vigemark, odluke Ustavnog suda konačne. Čubrilović, RS ne odustaje od referenduma. Šta Brčanci misle o održavanju referenduma? Sirija, diplomatski napori da se održi primirje nisu uspjeli. Aktivnostima izvršne vlasti na jutrošnjoj sjednici vlade distrikta stvoreni su uslovi za podjelu stipendija studentima u Brčkom. Prije nekoliko dana vlada Brčko distrikta je usvojila odluku o kriterijima i dodjeli stipendija studentima. Danas je izvršena izmjena odluke u dijelu gdje je bilo određenih dilema da li studenti svih fakulteta imaju pravo da konkurišu za stipendije. Priča je bila vezana za fakultete koji su registrovani, odnosno da li imaju dozvolu za rad, da li se nalaze na spisku agencije u Mostaru i tako dalje. I naravno da ne bi došli sutra do određenih problema ili dilema da li studenti mogu konkurisati za stipendije, mi smo donijeli odluku na vladi da se taj stav, odnosno ta tačka, briše i da ne stvaramo dileme oko mogućnosti konkurisanja. Dakle, pravo na konkurisanje za stipendije imaju studenti i sa javnih i sa privatnih fakulteta. Postupak je tu, ja se nadam, danas će odluka biti potpisana, da ćemo već od ponedeljka krenuti u proceduru objavljivanja konkursa za prijem dokumenata i naravno da studenti mogu konkurisati za dodjelu stipendija. Ove godine je planirano dodijeliti 160 stipendija redovnim studentima u mjesečnom iznosu od po 200 maraka po studentu. Nedostatak nastavnog kadra je poznata bolna tačka brčanskog obrazovanja. Početkom ove školske godine taj problem je opet isplivao na površinu, a šef resornog odjeljenja kaže da ga pokušavaju riješiti na najbolji način kako učenici ne bi ispaštali. Pokušavajući objasniti trenutnu situaciju na terenu, šef odjeljenja za obrazovanje je podsjetio na nemogućnost usvajanja izmjena i dopuna zakona o osnovnim i srednjim školama u Brčko distriktu zbog nepostojanja afirmativnog glasa. Da smo imali mogućnosti da krenemo u tu proceduru, da Skupština usvoji ove zakone, mnoge probleme bi već riješili, a to je išli bi već odavno sa konkursima u osnovnim i srednjim školama, gdje smo bili predvidjeli da postupak zapošljavanja nastavnika preuzmu jednim dijelom škole, uz naravno našu asistenciju, kontrolu. Da se to dogodilo, nastavnici bi već bili u radnom odnosu, objašnjava Stojković. Ovako imamo situaciju da se igrom slučaja moralo pribjeći drugoj varijanti, a to je angažovanje nastavnika sa odgovarajućim diplomama po ugovoru o djelu. Riješili smo na taj način da obezbjedimo nastavni kadar za funkcionisanje škola. Nama je najbitnije da djeca imaju nastavu, da imaju odgovarajuće nastavnike, a kako ćemo obezbijediti, mi smo našli ovaj jedini način. Stojković ne negira da je bilo dosta problema, jer je u kratkom vremenu trebalo pronaći oko 180 nastavnika. Također je komentarisao opaske da u Brčkom ima dosta nastavnog kadra koje se ne zapošljava, te ističe da to i nije baš tako jednostavno. Ima za određene struke, kao recimo imamo nastavnika razredne nastave, recimo profesora fizičkog ili još nekih tako zanimanja, ali nemamo profesora matematike, profesora fizike i tako dalje, profesora stručnih predmeta kao što je geodezija, mašinstvo i slično, i dolazimo do problema. Evo i dan danas tražimo profesora latinskog, pa ako neko od profesora čuje ovu poruku, nek dođe, nek se javi da ga angažujemo. Profesora matematike također. Stojković ističe da su zbog nedostatka kadra iz Brčkog angažovani nastavnici van Brčko distrikta. Danas već završavamo sve te ugovore i rješenja i da ćemo od ponedeljka negdje 95-97% imati pokrivenu nastavu. Izuzev ovih predmeta koje sam malo prije rekao, gdje nema jednostavno ljudi. U međuvremenu, već sljedeće sedmice bi trebao biti objavljen novi pravilnik o načinu zapošljavanja nastavnika u osnovnim i srednjim školama. Nakon objave u službenom glasniku bit će raspisani konkurs kako bi se mjesta popunila u skladu sa zakonom. U prethodnih nekoliko godina, 5-6 pa možda i više, ovaj postupak nije provođen. I sad je došlo do kulminacije i mi to moramo rješavati. Čudno je meni bilo da škole koje su iskazale potrebe, evo negdje 180 ili ne znam već koliko tačan broj slobodnih radnih mjesta, samo ih je 7 tražilo na neodređeno vrijeme.
što je malo simptomatično, jer svako radno mjesto koje je stalno ne može biti na određeno, već mora biti na neodređeno vrijeme. Zato će, kaže Stojković, konkursi biti raspisivani u skladu sa propisima i zakonima kako bi dugogodišnji problemi u obrazovanju bili riješeni. Stotine građana kao i predstavnici brčanske vlade te firme Bingo prisustvovali su danas svečanom otvaranju treće poslovnice ovog tržnog centra u našem gradu. Brčko je ponosno, kažu, jer je otvorena još jedna poslovnica tržnog centra. Razvoj ekonomije, prodaja domaćih i stranih proizvoda, prije svega povećanje zaposlenosti ključno je za naš grad i od velike je važnosti. Danas svjedočimo jednom vrlo važnom i sretnom događaju na prostoru Brčkog distrikta. Događaj ima svoju posebnu vrijednost, naprosto što je naša domaća kompanija bosansko-hercegovačka ušla u prostor nekadašnjeg tržnog centra Tuš. Vidimo da ga je oplemenila, vratila je radnike na stara radna mjesta, razveselila stotinjak obitelji koji će sada moći ovdje zarađivati kruh. A s druge strane, ova naša domaća kompanija plasira veći dio artikala sa domaćeg tržišta, pomaže neizravno naše gospodarstvo i otuda je njihova pozicija od izuzetnog značaja za gospodarstvo Bosne i Hercegovine. Gradonačelnik je istakao zadovoljstvo jer je, kako reče, za vrijeme njegovog mandata otvoren još jedan tržni centar vrijednog bosansko-hercegovačkog preduzeća. Otvorili smo upravo 178. poslovnu jedinicu kompanije Bingo. Danas na dan otvaranja smo pripremili za naše kupce promocije, zabave, degustacije, poklon pakete, kao i svaki put. Nadamo se da će naši kupci biti zadovoljni sa asortimanom koji smo im pripremili. U treći po redu tržni centar Bingo zaposleno je novih 60 ljudi, s tim da je planirano da se broj radnika poveća, što je svakako jedna lijepa vijest za naš grad. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark ponovio je danas u Banja Luci stav međunarodne zajednice da su odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine konačne i obavezujuće. On je naglasio da će se međunarodna zajednica spornim pitanjem baviti i nakon referenduma, ali nije precizirao na koji način. Referendum koji je najavljen za 25. septembar dolazi, naveo je Wigemark u nesretnom trenutku kada se razmatrala aplikacija za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji i uoči lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini. Wigemark je poručio da je dijalog svih strana jedini način rješavanja pitanja praznika. Ocijenio je da je sve što se dešava u vezi sa referendumom u Republici Srpskoj malo prenapuhano, te upozorio da je neophodno izbjegavati podizanje tenzija, što se odnosi i na medije koji moraju ostati neutralni u svom poslu. Po njegovim riječima, od predstavnika Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini do sada niko nije tražio da posreduje u traženju rješenja prihvatljivih za sve kada su u pitanju praznici, ali kaže bit će spremni da pomognu. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović istaknuo je u razgovoru sa šefom delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini da Republika Srpska neće odustati od najavljenog referenduma o 9. januaru kao danu Republike Srpske, ali da će nakon njegovog održavanja ovaj entitet pristupiti izmjeni zakona o praznicima koji ne bi trebalo da vrijeđa ni jedan od konstitutivnih naroda. Još nekoliko vijesti iz naše zemlje u nastavku. Šef misije Organizacije za evropsku sigurnost i saradnju OSCE-a u Bosni i Hercegovini, ambasador Jonathan Moore, ponovio je danas da referendum u RS-u planiran za 25. septembar smatra potpuno beskorisnim. Komentirajući novinarski upit u vezi sa održavanjem referenduma u Republici Srpskoj, Moore je istakao da je njegov stav i stav međunarodne zajednice u vezi s tim pitanjem jasan, te da je do sada više puta rečeno da je taj referendum potpuno beskoristan, kao i da svi znaju kakav će biti rezultat glasanja 25. septembra. Crtao je da ukoliko političari RS-a u poziciji ili opoziciji žele promijeniti status dana RS-a, oni imaju bolje i demokratske mehanizme, a ne da rade protiv Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik RS-a Ramiz Salkić pozvao je danas Bošnjake da ne izađu u nedjelju na referendum o danu tog BH entiteta koji je antiustavan i antidejtonski, te da ne nasjedaju na eventualne provokacije. Sve građane u RS-u je pozvao da kažu ne politici ugrožavanja mira, stabilnosti i zajedničke budućnosti svih građana Bosne i Hercegovine. Posebno je pozvao Bošnjake da ostanu mirni i dostojanstveni i da 25. septembar posmatraju kao obični jesenji dan. Za nas referendum ne postoji i mi ga nećemo ni primjećivati, nećemo njemu
sudjelovati niti nam bilo šta znači njegovi rezultati, naglasio je Salkić. Uputio je poziv Bošnjacima da ne nasjedaju na moguće provokacije. Kazao je da političarima u RS-u mora postati jasno da Ustavni sud Bosne i Hercegovine mora donositi odluke koje su namijenjene za sva vremena i sve narode. Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić izjavio je danas da potpredsjednik Srpske Rami Salkić nema pravo da se ponaša u suprotnosti sa skupštinskom odlukom o sprovođenju referenduma o Danu Republike. Salkić, kao i svi državljani Republike Srpske, ima pravo na svoje mišljenje, ali ne i da se ponaša suprotno stavovima najviše zakonodavne institucije u Srpskoj, rekao je Stevandić. On je pozvao sve građane u RS-u da razumiju Salkića i njegove predizborne potrebe, te da ne reaguju na njegove provokacije. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine održala je danas hitnu telefonsku sjednicu na kojoj je donijela odluku o rješavanju problema 47 radnika Kožarsko-tekstilnog kombinata Visoko, DD, KTK Visoko, koji štrajkuju glađu već 7 dana. Odlukom se odobrava Agenciji za privatizaciju u Federaciji da sa posebnog računa doznači 234.575,80 konvertibilnih maraka za potrebe KTK Visoko. Kožarsko-tekstilni kombinat Visoko je dužan Agenciji za privatizaciju u Federaciji za svakog od 47 zaposlenika čija su imena navedena u odluci dostaviti iznos doprinosa za zdravstveno osiguranje koje treba uplatiti na račun Zavoda zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije Bosne i Hercegovine, kantonalnog Zavoda zdravstvenog osiguranja te iznos doprinosa za osiguranje od nezaposlenosti koje treba uplatiti na račun Federalnog zavoda za zapošljavanje i kantonalne službe za zapošljavanje, navodi se u saopštenju Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Koordinacija boračkih udruženja i saveza u Federaciji Bosne i Hercegovine najavila je na konferenciji za novinare proteste njenih članova vojnih penzionera za ponedjeljak 26. septembra ispred zgrade Federalne vlade u Sarajevu. Jedini zahtjev demonstranata je da Federalna vlada uputi u parlamentarnu proceduru utvrđeni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branitelja odbrambeno-oslobodilačkog rata. Vojni penzioneri žele da im tim zakonskim tekstom budu vraćena ranije stečena prava koja su im oduzeta i umanjena zakonom iz 2013. godine, koji je donijela prethodna vladajuća garnitura. Većina učesnika na konferenciji za novinare istakla je da su tada vojne penzije umanjene i do 50%, te ostavljena mogućnost daljnjeg umanjivanja. Regionalni sastanak o smanjenju rizika od katastrofa koji organizira misija OSCE-a u našoj zemlji u saradnji sa Uredom koordinatora za ekonomsko-okolišne aktivnosti OSCE-a počeo je danas u Sarajevu. Dvodnevni sastanak okupio je predstavnike partnerskih opština Vlore, Ulcinj, Goražde i Bajna Bašta, te predstavnike Arhus centara iz Albanije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Cilj sastanka je razmjena iskustava u jačanju institucionalnih kapaciteta za uspješnije suočavanje sa posljedicama katastrofa uzrokovanih prirodnim nepogodama. Ovim sastankom označava se kraj regionalne komponente za jugoistočnu Europu u okviru projekta smanjenja rizika od katastrofa i sigurnost u OSCE regiji. Dakle, priča oko referenduma ne jenjava. Opšto je poznato je šta političari, vodeći ljudi sa državnog nivoa misle o održavanju referenduma. No, mi smo odlučili saznati šta građani Brčko distrikta misle, te da li podržavaju održavanje referenduma koji je namijenjen za građane distrikta koji imaju državljanstvo Republike Srpske. Ako taj referendum donese dobro našim građanima, inače građanima Bosne i Hercegovine, to je dobra stvar. A ako će biti onako kao što je pre bilo, onda ne treba to biti. Eto, to je to. A šta vi mislite po vašoj procjeni, da li bi ono moglo doniti nešto dobro? Ja mislim da će biti bolje. Ja mislim da će biti dobro kako ovi ljudi pričaju, a trebalo bi da bude dobro. Nemam veze. Nemam veze o tome što tako misli. Moram ga podržavati. Moram podržavati. Tako je vrijeme. Mene što se lično tiče, nek bude mir, nek bude u redu sve, nek bude sve kako treba. Pa ako bude, bude, Bože moj, ako ne, šta ja ne znam. Ne znam šta da vam kažem. A meni lično ne smeta, a mi samo da bude mir, meni je to, jer rata nam je dosta i nismo još došli sebi od toga, a sad kako god neka bude. Ja ne znam sam kona, nek se udruži šta kona ima veze, ko je za, ko je protiv, znači se i tako da, da to se odradi. Tako, dakle, vi podržavate održavanje? Pa podržavam, hvala Bogu, nek svako svoje kona
održaje nek svoju, što ono kažu, život vodi. Juče se rodio, nisam upućen u te stvari još. Tako da nemam neko mišljenje baš o tome. Ne mislim ništa. Da li ga podržavate? Uopšte ne razmišljam o njom. Zaista ne znam šta bi vam rekao. Šta vršaci misli? Pa da, kao što vidim da je to anti-dejtonsko, anti-ustavno po svim osnovama i da to kao takav referendum ne bi trebalo da se održi u Brčkom distriktu, a oni u Republici Srpskoj, pa do ovih što održavaju referendum, pa ćemo vidjeti šta će biti. Samo da ne dođe do nikakvih sukoba i da sve protekne u mir. Moje mišljenje je, nemam ništa protiv toga. Svako ima pravo na svoje, pa prema tome stvarno nemam ništa protiv. A šta ostali misle, to je različito. Ne podržavam, eto to imam samo da kažem. Nemojte me politike. Diplomatski napori da se održi primirje u Siriji nisu uspjeli, ali su kamioni sa pomoći ponovo ušli u tu zemlju prvi put nakon smrtonosnog napada na konvoj UN-a početkom ove sedmice. Sastanak diplomata na margini Generalne skupštine UN-a u Njujorku, koji je viši američki dužnosnik opisao kao sadržajan, nije uspio postići obnovu primirja postignutog pod posredovanjem SAD-a i Rusije, koje je propalo u ponedjeljak nakon 7 dana. Govoreći nakon sastanka Međunarodne grupe za podršku Siriji, američki sekretar John Kerry rekao je da je predan tome da se održi primirje, te pozvao sirijski režim i Rusiju da obave svoj dio posla u olakšavanju patnji sirijskog naroda. U nastavku donosimo još nekoliko svjetskih aktuelnosti. Avioni sirijske ratne avijacije počeli su napade na položaje pobunjenika u istočnom Alepu, samo nekoliko sati nakon što je najavljena vojna operacija. Sirijska vojska, koju potpomaže ruska avijacija, najavila je jučer početak operacije protiv pobunjenika u istočnom Alepu, u kome živi najmanje 250.000 ljudi. Ova operacija predstavlja nastavak bombardovanja koje je počelo prije 2 dana. Nema nikakvih izjava iz komande sirijske vojske i nema informacija o eventualnim žrtvama. 8 ruskih vatrogasaca poginulo je u velikom požaru u istočnom dijelu Moskve, saopštio je portparol Ministarstva za vanredne situacije. Tijela vatrogasaca pronađena su jutros u ruševinama zgrade. Nije saopšteno više detalja. Lokalni mediji izvijestili su da je vatra sinoć zahvatila skladište kompanije Victoria sa plastičnim materijalima. Tokom akcije gašenja požara urušio se krov objekta. Požar se širio velikom brzinom, a u akciji gašenja učestvovalo je više od 100 vatrogasaca. Vatrogasci su po izlasku na terenu uspjeli da evakuišu 100 zaposlenih u zgradi u kojoj je izbio požar. Prema presjeku glasova poslije 4. runde glasanja u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda, kandidat Srbije za generalnog sekretara Ujedinjenih naroda Vuk Jeremić nalazi se na 2. mjestu iza Portugalca Antonija Gutereša. Jeremić ima 33 pozitivna, 18 negativnih i 9 neutralnih glasova, navodi list Danas, pozivajući se na neformalni dokument Ujedinjenih naroda. Prvoplasirani Gutereš ima 46 pozitivnih, 7 negativnih i 7 neutralnih glasova. Treći je Slovak Miroslav Lajčak sa 28 pozitivnih, 18 negativnih i 14 neutralnih glasova. Ujedinjeni narodi su sačinili tabelu koja predstavlja presjek svih glasova, pozitivnih, negativnih i neutralnih, i to je s namjerom urađeno pred predstojeću 5. rundu glasanja u Vijeću sigurnosti, rekli su diplomatski izvori lista Danas. Isti izvori navode da je Jeremić, pored Gutereša, jedini kandidat koji nije imao velike oscilacije prilikom dosadašnjih rundi glasanja. Zemljotres koji je odnio 297 života u centralnoj Italiji prošlog mjeseca uzrokovao je štetu u iznosu od najmanje 4 milijarde eura, rekao je premijer Italije Matteo Renzi. Renzi traži više slobode od Evropske komisije u pripremi budžeta za 2017. godinu i očekuje da se u okviru dozvoljenog budžetskog deficita ne računa i troškovi koje je uzrokovao zemljotres. Ostaje nejasno da li ovi troškovi obuhvataju samo neposrednu rekonstrukciju ili uključuju troškove povezane sa projektima koji treba da doprinesu veću otpornosti Italije na zemljotrese.
BDC vijestima toliko. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.